Pripadnici SIPE i policije Brčko distrikta proveli su akciju u kojoj je uhapšeno više osoba te su izvršeni pretresi na više lokacija na području Brčko distrikta i Tuzlanskog kantona. Ove osobe osumnjičene su za krivična djela organizovanog kriminala i neovlaštenog prometa opojnih droga među kojima su heroin, kokain i marihuana. Opojna droga je krijumčarena uglavnom sa područja Republike Srbije, a osumnjičeni su bili učesnici u daljem krijumčarenju i narkodilerskoj mreži prema Bosni i Hercegovini i inozemstvu.